Evo, poštovani gledalci, sam Džigli je najavio u nastavku, govorimo i razgovaramo sa dragim gostima. Ja sam već pominjao ženski fudbal i jednu apsolutnu dominaciju ženskog fudbalskog kluba Breznica kada je u pitanju naša država i ženski fudbal u Crnoj Gori. Bliži se polako još jedna titula šampiona, no rano je o tome govoriti, sačekat ćemo i zvaničan kraj, ali kako sada stvari stoje, jasno je da će ženski fudbalski klub Breznica biti opet šampion Crne Gore i da će ponovo klub iz našeg grada igrati kvalifikacije za Ligu šampiona, da li će biti domaćin ili će samo učestvovati, ostaje da se vidi, ali svakako ovoga jutra veliko je zadovoljstvo ugostiti fudbalerke Anu Grujić i Jelenu Petrović. Zapamtio sam i naravno šefa stručnog štaba, šefa struke Miljana Aničića. Prije svega, dobro jutro i hvala što ste izvojili vrijeme za jutarnji program. Dobro jutro. Ana, da li ste jutarnja osoba? Čini mi se da nema problema, lagano ste se razbudili. Pa jesam, navikli smo na treninzima kada ustajemo ranije. Pa. Tako. Jelena, također, je li tako? Također. Kakva je atmosfera u ekipi? Ja kad god vidim ovako vas i po gradu i na treningu, zaista djelujete kao familija. Pa zaista se super slažemo i mnogo dobra atmosfera u našoj ekipi i kao porodica smo. Tako da... Da, to se vidi. Ovaj kolektiv ostaje. To se vidi i po rezultatima i po vama. Ana, jesi li nam naporne treninzi ovako sad još kad se ulazi u završnu fazu kad dolaze najbitnije utakmice? Pa prošlo je to najteže, sada je već malo lakše kreći kad je krenula sezona. Pa eto. Biće lakše. Prošlo kolo, vrlo važna pobjeda u Podgorici. Jeste, borili smo se, dali smo sve od sebe i isplatilo nam se. Da, negdje u finišu slomljen otpor, je li tako, i tu su došla 3 boda. Jeste, i u prvom minutu smo dali gol, pa su oni izjednačili, da, mi onda u 90. Da. Ali nekako miris evropskih utakmica, kao da se osjeća u vašem kolektivu, je li tako? Osjeća. Osjeća, to je dobro. To treba dobro spremiti, a zato će biti zadužen Miljan. Miljan je imao nekoliko rečenica od dosadašnje sezoni. Ja rekoh da je titula blizu, ali evo, treba sačekati još tih nekoliko utakmica. Ono što je važno da je Breznica u dobroj formi, da su sve igračice zdrave i da tako idemo kroz naredne dane. Pa dobro, mislim da je rano još uvijek govoriti o tom ozvaničenju naše titule, ali ono što je evidentno, mi smo na dobrom putu i pravimo takve rezultate da nam daju garanciju da ćemo na kraju biti apsolutni prvaci države. Što se tiče samih nekih očekivanja svih nas u klubu, opet se ponavljam da mi uvijek imamo isto razmišljanje, imamo uvijek iste planove, gajimo uvijek taj naš rad ka tome da budemo prvaci države, da budemo najbolji, da afirmišemo što veći broj mladih igračica, tako da smo i na polusezoni to svjesno napravili neke rotacije u timu, pustili smo, da kažemo, 4 iskusne igračice da jasno, odu, jasno. Da odu vani. Da prave svoje karijere. Tako, da prave svoje karijere, a mi smo se bazirali na mlade snage, bazirali smo se na to da promovišemo što više mladih djevojaka i da ih damo šansu da vide gdje su, šta su, koliko mogu u ovom momentu i da li možemo na njih da računamo ozbiljno u ovom narednom periodu. Kada su u pitanju dosadašnje utakmice, Miljane, da li ste zadovoljni i prikazanom igrom i formom fudbalerki Breznice? Pa moram reći da odavno nisam radio sa boljom grupom igračica. Rezultatski vjerujem da ste zadovoljni, ali evo pitalo i detaljima. Što se tiče samih detalja, cure ispunjavaju svoje obaveze maksimalno. Dišemo, ono što se kaže, jednim plućima, ispunjavaju svoje obaveze, daju maksimum na treninzima. To se manifestuje i na utakmicama. Jednostavno, opet kažem, evo, u tom prvom zvaničnom nastupu u drugom dijelu prvenstva pobijedili smo ekipu Budućnosti sa 2-1. To je negdje i najteže gostovanje u ovom drugom dijelu sezone koje ćete imati. Da? Tako je, ja sam to govorio djevojkama i stavljao im u glavu da možemo već u toj prvoj utakmici da riješimo maltene čitavo prvenstvo. One su to maksimalno dobro odradile, ispoštovale i sad se već na neki način lakše diše, imamo više prostora, imamo opušteniji rad, tako da nema brige za dalje. Zapostavili smo Anu i Jelenu, počeš da pričaš između sebe. Evo, reče Miljan, bilo je tu kombinovanje kada su u pitanju sastavi, iskusni igračice su otišle i nastavile dalje karijeru. Koliko to utiče, da kažemo, na tim kada neki bitan igrač ode daleko od toga, da se sruši kao kula od karata, ali nekad može to da utiče i na loš način? Pa, otišla su nam 4 iskusna igrača, ali
pridružile su nam se u ekipi i mlade igračice koje su također dobile nadomjestile i dobile priliku da uđu u derbi, da daju sve od sebe i da se pokažu. Tako da mislim da nije toliko osjetno bilo ovaj put. Njihov odlazak, jasno. Ana, kada je u pitanju evo, generalno kvalitet ženskog futbala u Crnoj Gori, da li ima napretka? Pa sigurno da ima. Ne po kvantitetu, već po kvalitetu. Pa ima, stvarno, vidi se, dolaze nove igračice, mlađe i one odrađe. Futbol je sve popularniji među, da kažem, djevojčicama. Evo i ja i Miljan, kad smo bili manji, tada je već bilo nepojmljivo da djevojčice igraju profesionalno futbol, a danas je to značajno drugačije. Kako je to bilo kad ste vi počinjali? Je li bilo otpora, pa čak i od familije? Je li bilo, kako ćeš ti futbol, da ti ne treba da igraš rukomet, košarku, odbojku? Pa bilo je, sigurno da je bilo, ali posle kada kreneš i kada vidi da znaju i da možeš, podržajte. Je li se to promijenilo poslednjih godina? Pa kod mene je od početka tako bilo, sad ne znam kako je kod ostalih devojaka. Jelena, kakav je tvoj utisak generalno za ženski fudbal danas u Crnoj Gori? Ima napretka, sigurno? Pa generalno da je ranije takva svijest bila da fudbal nije za djevojčice i da djevojčice treba da se bave nekim drugim sportom. Samo da to nije fudbal, a sad već kako mi pravimo uspjeh kako u našoj ligi, tako i djevojke koje idu van, promijenila se svijest i sve više se prihvata ženski fudbal i postaje normala za sve. Jasno. Miljane, da kažemo, odnosno prije toga samo još sa Anom Milano popričamo o samim uslovima za rad u fudbalskom klubu Breznica. Evo, Jelena, možeš ti prva, kakvi su uslovi, da li tu ima nekih problema? Pa uslovi su nam super i stvarno trener radi sa nama. Imate i pomoćni teren, imate i glavni teren, ili tako? Jeste, zimi jeste malo teže, da, zimi je zbog leda i snijega, ali imamo uslove odlične za rad, tako da. Kad je led i snijeg, Ana, onda idu teretana, idu tegovi. Činim, da li vam to više odgovara ili ipak napolju rad sa loptom po zimi? Pa radimo i jedno i drugo, tako da navikli smo se. Nema nekih većih problema, da? Ne. Kada je u pitanju stručni štab, evo tu je Miljan, tu je i, da ne možemo zaboraviti, Zorana Vukovića i svi ostali. Kako ste zadovoljni sa njima? Jesu li naporni, zahtjevni? Evo, Jelena može prva, pošto se Ana nije zakudila. Šalim se. Pa nisu, mislim, nisu naporni, nego traže od nas da izvuku maksimum. Jasno, jasno, da. Znaju koliko možemo i koliko ćemo tek moći. I za nas su tu uvijek, kad god mi mimo fudbala da nam nešto treba i uvijek su tu za nas, tako da eto. Ana, Prijevlje kao grad? Pa lepo je, stvarno miran grad, svidjelo mi se, super je stvarno. Priroda? Odlično, stvarno. Sportski kompleks? Sve imamo. Pratite li kolege iz fudbalskog kluba Rudar i prvu crnogorsku fudbalsku ligu? Pa odemo nekad utakmicu, kad smo u mogućnosti zbog naših treninga. Jasno, jasno. I kada ste u gradu. I u gradu, kada smo, odemo i pogledamo, podržimo. Sada su na programu i reprezentativne utakmice, uskoro dolazi taj derbi Crna Gora-Srbija. Biće zanimljiva utakmica, pretpostavljam, pratit ćete sve to. Pratit ćemo. Ali prije toga Bugarska. Miljane, evo malo se ispričat smo, sada se posvetimo ponovo prvoj ženskoj fudbalskoj ligi Crne Gore. Evo, Jelena i Ana su rekli svoje utiske. Miljane, ti si također kompetentan. Čini mi se da ima napretka kada je u pitanju kvalitet ženskog fudbala u Crnoj Gori i čini se da će u narednom periodu biti još više ženskih fudbalskih klubova u našoj zemlji. A što se tiče samog kvaliteta, mogu reći da ove cure generalno pokazuju da znaju da igraju fudbal, znaju da postoji perspektiva pred njima, ali potreban je jedan ozbiljan rad, ozbiljno ulaganje u njih da bi to sve došlo na svoje. Ne može ništa bez ulaganja i ozbiljnog rada, apsolutno. Tako je, mislim da mora mnogo više da se povede računa oko tog samog ulaganja u te cure. Mislim da treba mnogo više sredstava, mnogo više pažnje posvetiti njima da bi došli do nekog nivoa koji bi nam garantovao mnogo ozbiljnije rezultate na evropskom nivou. Vidimo da zemlje okruženja, posebno u Evropi, u veliku ozbiljnu ulaže i u reprezentativni ženski fudbal i u klubski. Evo, imamo tu Sarajevo, imamo kompletnu Srbiju, imamo i tako dalje. Dosta reprezentacija koje zaista fantazije igre. Pa naravno, to je odraz njihovog saveza. Vjerovatno njihov savez da radi ozbiljne stvari, da ozbiljno se fokusirao na promociju ženskog fudbala.
ono što sam rekao malo prije, znači dosta ulaže, dosta se posvećuje pažnje i jednostavno ti rezultati ne mogu da dođu u pitanje. Jasno. Vi to dobro znate kao neko ko učestvuje tokom godine na brojnim turnirima kada je u pitanju i mali i veliki fudbal i muški i ženski fudbal. Preznic učestvuje bukvalno u većini tih turnira i siguran sam da dobro vidite kako je to i u Hrvatskoj i u Sloveniji. A i ti ljudi koji dođu ovdje također pohvale vas, ali ne baš i stanje u fudbalu Crnoj Gori. Pa tako, mi uvijek dobijamo ono što se kaže pohvale. Ali nije dovoljno samo da jedinka u jednoj grupi radi, nego bitno je da smo kao društvo, kao jedna cjelina, da funkcionišemo na nivou države da bi došli do nekih ozbiljnih rezultata. Opet vam kažem, nije dovoljno samo da generalno Breznica radi dobre stvari za ženski fudbal. Tako je. I da onda kaže da ženski fudbal živi. Tako je, tako. On ili živi da u kažemo pijenima, reprezentacija jeste. Radi dobre stvari, a klubovi ne rade, od toga nema ništa. Znači mislim da mora da se napravi jedna dobra kvalitetna baza gdje će svi klubovi da učestvuju u tome, baza gdje će savez da i država stane iza tih djevojaka i škole također. Tako i mislim da taj jednostavan način možemo doći do napretka generalno ženskog fudbala. Ako pričamo sad o ženskom fudbalu, na taj način možemo doći. Znači, moramo svi da stanemo iza ove priče. Čini mi se da je naš reprezentativni fudbal malo napredovao kada je pitanje ženski fudbal. Evo i naš sugrađanin Mirko Bato Marić je selektor. Tu također ima nekih lijepih rezultata. Pa što se toga tiče, generalno, ja kažem, mi imamo jednu bazu igračica kojom je kvalitet neosporan. Sad je tu na ljudima koji to rade, kako rade, šta rade, to je već njihov posao, njihova stvar. Jasno, u to previše ne ulazim, pravo da vam kažem. Fokusiran sam na rad u klubu, interesuje me klub Breznica, da mi kroz naš jedan jednostavan i dobar kvalitetan rad dođemo do dobrih rezultata i damo veliki doprinos crnogorskom fudbalu, a na ostalima je da to sprovedu u djelo kako znaju i umiju. Ana, Jelena, poziv za reprezentaciju je nešto posebno što svaki sportista može da doživi u svojoj karijeri. Da li se vi nadate ili eventualno ste već bili reprezentativke, da ispoštujemo rodnu ravnopravnost? Pa ja sam pozivana od U15 do A selekcije. Da, i kakav je osjećaj? To je opet nešto posebno. Pa stvarno je mnogo lijepo igrati za svoju državu i pogotovo što uvijek isti sklop igračica i sklop igračica uvijek su iste djevojke na okupljanju i samim tim se onda i družimo i sa igračicama koje su i van Crne Gore i s igračicama koje su u drugim klubovima u našoj zemlji. Ana, da li ste nekad nosila reprezentativni dres? Pa nisam, pošto ja nisam odavde, ja sam iz Srbije. Pa dobro, dres Srbije. Nisam. Nadam se da će to se desiti. Pa ja se nadam. Miljane, da evo za sam kraj najavimo što nas to dočekuje do kraja ovog dijela sezone, dakle prvenstvene obaveze, a onda i vidjet ćemo za sve to ostalo. U prošlom kolu važna pobjeda, sada je meč u Pljenjima, je li tako? Jeste, već 4. aprila startuje prvenstvo, imali smo jednu dužu, neshvatljivu pauzu od 21 dana gdje su ove djevojke jednostavno vratile se na početak. Da. Jer iz nekih neshvatljivih razloga već 21 dan mi nemamo takmičarski ciklus, nemamo utakmice. 3 nedelje je puno za to. To je vrlo teško, pogotovo jer smo krenuli iz ono što se kaže iz pripremnog perioda, ušli u prvenstvo, odigrali jednu utakmicu i već 21 dan ležimo. Tako da je to vrlo onako da kažem psihički naporno kako za njih, tako i za nas. Jednostavno treba to sve izdržati, treba te djevojke držati na okupu, treba im držati pažnju tih 21 dan. Motivisati. I opet kažem, eto, već 4. aprila sad vraćamo se na teren, dolazi nam ekipa ekonomista iz Podgorice, naši su jasni ciljevi, u svaku utakmicu ulazimo na pobjedu i prema tome nemamo ništa drugo. Jelena, Ana, vaša očekivanja od meča protiv ekonomista i utakmica do kraja ovog dijela? Pa mi ćemo dati sve od sebe, borit ćemo se i nadam se da će nam se to isplatiti. Rezultat sigurno neće izostati. Samim tim kako radimo, nadam se da ćemo i ove godine biti prvaci i podići BiH. Meni ne ostaje ništa drugo nego da vam se zahvalim na odvojeno vremenu za jutarnji program, da pozovem sve ljubitelje sporta, posebno fudbala i navijače Breznice da dođu na gradski stadion. Dakle, to dođe, čini mi se, utorak 4. april.
da podrže Breznicu, a naravno nadamo se da ćemo se družiti i kroz one čuvene kvalifikacije za Ligu šampiona kao i svake godine. Da vam zahvalimo na pozivu i uvijek se onako lijepo osjećamo kao gosti u vašem studiju. Hvala puno i vi nam uvijek donesete ovako i svježinu i ljepotu. Ana i Ana, hvala vam puno. Hvala vam.